Prvi institut u našoj zemlji, ali boga mi u okruženju, koji se bavi konkretnim organizacionim konsultingom, analizom, unapređenjem poslovnih sistema, obuka zaposlenih koji su koncipirani da pomognu organizacijama u njihovoj unutrašnjoj organizaciji, standardizaciji i sistematizaciji radnih mjesta, kao i razvoju edukacije menadžmenta i zaposlenih. Drago nam je da ovog jutra možemo da vas upoznamo sa našom gošćom. U pitanju Aleksandra Šafranac, izvršna direktorica i vodeći konsultant Crnogorskog instituta za razvoj poslovnih sistema. Dobro jutro, dobro nam došli. Je li vama šta ostalo za ovo uvodno pitanje? Spremili ste me dobro za ovu temu, moram vam reći. Snaći ću se. Dobro jutro vam u studiju, da pozdravim gledalce jutarnjeg programa Radio televizije Crne Gore. Hvala vam što ste me pozvali, eto da iznesem i taj neki stav i projekt Crnogorskog instituta za razvoj poslovnih sistema. Prvo da nas upoznate sa institutom, ja sam negdje koliko toliko pokušavala da u najavi gledalce približim ovoj našoj temi, ali vi ćete nam konkretno reći kada je Crnogorski institut osnovan, zbog kojih ciljeva i na koji način danas funkcioniše. Ovako, Crnogorski institut za razvoj poslovnih sistema je osnovan 2017. godine, znači u aprilu mjesecu, nepunih 2 godine već smo na tržištu. Što je bio motivacioni okidač osnivanja instituta, pošto sam ja radila u 2 sertifikacione kuće, znači tu se radi audit, odnosno kontrola implementiranih ISO standarda i na osnovu te kontrole i audita izdaju se sertifikati. U toku tih procesa kontrole, odnosno audita implementiranih sistema, uvidjela sam u stvari puno nedostataka u našim sistemima. Ipak su ISO standardi predviđeni za već uređene poslovne sisteme menadžmenta. A naši su? A naši imaju djelimično uređeni. Znači, veliki broj preduzeća i firmi, kompanija koje smo radili, nisu imale, znači, uređenu tu unutrašnju organizaciju kroz akt o sistematizaciji radnih mjesta, već je to bio taj neki pravni akt koji je datirao od, znači, dana osnivanja ili ga uopšte nisu imali. Mi ćemo samo da uprostimo prije nego što nastavite. Vi znate koliko mi u Crnoj Gori volimo da odlažemo. Ako nešto nije hitno, mi se time ne bi bavili. Međutim, Evropska unija, evropski standardi, europeizacija, kako opština, tako i cijele naše države zahtijevaće da to sve bude, što bi mi rekli, pod konac. Znači, kako ulazimo u Evropsku uniju, već se radi reforma javne uprave, javnih preduzeća i organizacije lokalnih samouprava. Znači, to je jedan proces koji svakako moramo da prođemo i kao privredni subjekti. I sad čitav akcenat daje na javnu upravu, na reformu javne uprave, a Crnogorski institut za razvoj poslovnih sistema je dao akcenat na privredne subjekte. Što to podrazumijeva? Ne podrazumijeva odmah implementaciju ISO standarda, jer sam malo prije objasnila da je nemoguće implementirati kvalitetno. Mislim, možete vi implementirati i dobiti certifikat, ali kvalitetna implementacija na već uređenom sistemu menadžmenta upravljanja procesima i zaposlenim. Što radi Crnogorski institut? Mi se, znači, bavimo se prvi korak i, znači, taj najčvršći temelj svake organizacije je taj standardizovani akt o unutrašnjoj organizaciji, sistematizaciji radnih mjesta. Što on podrazumijeva? On diktira, u stvari, stručne kompetencije, lične kompetencije, pojedinačne odgovornosti svakog zaposlenog, šta on mora da, znači, obavlja u toku procesa svog rada, dnevno, mjesečno, godišnje, nedjeljno, kako god. Uglavnom, u tom aktu stoje svi procesi koji jedan zaposleni na jednom radnom mjestu mora da obavi u procesu svog rada. I na osnovu tako postavljene sistematizacije imamo, znači, otvorenu mogućnost da možemo da upravljamo samim i procesima i radom, aktivnošću, efikasnošću rada zaposlenih na taj način što dobijamo kroz obuke koje mi naravno imamo, znači obuke za operativnog menadžera ljudskih resursa i imamo edukativnu radionicu vještine i metode upravljanja poslovnim sistemima i tu dobijaju kompletan instrumentarij
s kojim mogu da mjere produktivnost, da kontrolišu, da ocjenjuju i procese i rad zaposlenih. Znate li vi kakvim obavezama idete u susret zajedno sa vašim kolegama? Znam, ali ja jednostavno uživam u tom svom poslu, obožavam svoj posao i mislim da sam Kako ste došli uopšte na ideju da osnovete institut i krenete od svega ovoga? Pa evo rekla sam, znači našla sam taj dio neusaglašenosti u implementaciji i sertifikaciji sistema. Naravno, Crnogorski institut radi implementaciju ISO standarda i posredovanju sertifikaciji, ali ja smatram da je to zadnja faza, isto kao država, kao sistem javne uprave. Mi smo otvorili poglavlje. Tako Crnogorski institut otvara poglavlje za privatni sektor i kad oni uslove, onda ćemo da se standardizujemo. Isto kao kad javna uprava uslovi, ispuni poglavlja, onda će moći da uđe u Evropsku uniju. Hajde da pričamo o konkretnim benefitima vezano za angažovanje i kompanije i zaposlenih, svih prednosti u kojima institut može da pomogne. Prije svega, vi ste ovdje zato što dijelite besplatne konsultacije. Ovako, ja navela sam vam u dopisu koji sam vam poslala, znači smo otvoreni i sad apelujem na sve privredne subjekte i javnu upravu da slobodno pozove da ćemo mi doći, da ćemo odraditi besplatne konsultacije. Naravno, pa pričamo, pa ja sam rekla vrlo precizno da su u pitanju konsultacije, da vidite u kakvom su stanju sve firme i na koji način skratiti put upravo do ovih standarda koji će biti neophodni u jako kratkom vremenskom periodu. Jeste. Znači, što podrazumijevaju te konsultacije? Znači, to podrazumijeva analizu njihovog postojećeg stanja, kako oni sad funkcionišu, kakva je njihova organizaciona struktura, da li imaju pojedinačne odgovornosti za svako radno mjesto, da li imaju regulisane procese, da li imaju stručne i lične kompetencije koje trebaju za to radno mjesto. I kad se napravi ta analiza, onda se pristupe izradi tog standardizovanog akta o sistematizaciji i koji su benefiti organizacije ako implementira taj akt, koji više nije znači samo zadovoljenje pravne regulative, nego već jedan instrument upravljanja sistemom. Oni znači dobijaju te benefite da mogu da kontrolišu, odnosno da nauče da postavljaju procese, da izradu knjige procedura za čitavu organizaciju. Na osnovu tih procedura se dodjeljuju odgovornosti pojedinačne svakom zaposlenom i ovlašćenje. Na osnovu preuzetih odgovornosti oni dobijaju kroz obuku, kroz naš projekt, dobijaju znači obrasce i instrukcije, smjernice i procedure na koji način da ocjenjuju zaposlene u efektivnosti njihovog rada, na koji način da mjere produktivnost radnog vremena, što je jako bitno i za efikasnost i za profitabilnost firme i za optimizaciju samih procesa, na koji način da rade profesionalnu selekciju, kad kad treba da prime nekog, tačno imaju parametre po kojima će tu osobu da prime i na koji način će da uvode novo zaposleno u posao. Znači, to je jako bitno, da svaki novo zaposleni ima svaku proceduru za svoju odgovornost, za radno mjesto na kojem se prima, da ima mentora koji će sa njim da prođe sve te procese i također ima taj segment do obuke zaposlenih. Znači, nije u korist da se daju otkazi zaposlenim, ako već uložimo u nekog radnika kog već imamo i koji već radi u sistemu, on poznaje dio procesa i ako nije savršen, znači, kroz mjerenje i ocjenjivanje, mi ćemo tačno znati u kojim segmentima posla je ono loš i onda ćemo praviti taj plan obuke i raditi do obuku veće zaposlenog kadra, jer znamo da je Crna Gora u deficitu s radnim kadrom, posebno stručnim, to smatram da je ovo super jer mogu da jednostavno izgrađuju svoj sistem menadžmenta i zaposlenih. Aleksandra, puno vam hvala na gostovanju. Biće prilike da se Crnogorskim institutom pozabavimo još, da nam raščlanite neke od nedoumica na koji način možemo skratiti taj put prosperiteta, eto da tako završimo. Hvala vam još jednom na gostovanju, nadam se da se uskoro vidimo opet. Hvala vam, sve najbolje.